Republički centar za istraživanje rata i ratnih zločina podniće Visokom sudskom i tužilačkom savjetu prijave protiv sudija i tužilaca, među kojima je i prijava protiv predsjedavajućeg sudskog vijeća Šabana Maksumića. Direktor centra Milorad Kojić istakao je da će prijava biti podnesena protiv 9 sudija i 6 tužilaca. Dokazi se, kako je istakao, nalaze na više od 1000 stranica, a pokazuju njihovu ulogu u maltretiranju Srba kojima su dosudili preko 1200 godina zatvora. Pojedine sudije i tužioci također prema izjavama svjedoka, ja ovdje samo govorim o onom što imamo u ovim materijalima, a to su činjenice i izjave svjedoka, na kraju krajeva i krivične prijave, da su čak neki od njih i učestvovali u fizičkom zlostavljanju i maltretiranju lica srpske nacionalnosti, pa da citiram da je jedan od sudija rekao da je sinoć igrao malo boksa sa četnicima. Mislim da je to apsurd i mislim da pored svih tih dokaza da je sasvim potpuno nevjerojatno da takva lica budu imenovana na sudijsku i tužilačku funkciju.